Stanje u Bihaćko-Cazinskoj krajini je haotično, javlja muslimanski radio Bihać. Žestoki sukobi između pripadnika vojske autonomne pokrajine Zapadna Bosna i snaga lojalnih Alije Izetbegoviću nastavljaju se nesmanjenom žestinom. Najžešće borbe vode se na linijama razgraničenja u predelu sela Johovica i Skokovi i oko uzvišenja Muratovo brdo na samom prilazu Velikoj Kladuši. Isti izvor javlja da je u borbama koje se vode u Cazinskoj krajini 4 pripadnika muslimanske vojske izgubilo život, a 13 ih je ranjeno, dok je na drugoj strani jedan borac vojske autonomne pokrajine Zapadna Bosna od zadobijenih rana izgubio život, a 3 su lakše ranjena. U redovima petog korpusa muslimanske vojske sve je više dezerterstva, što je ovih dana izazvalo gnev kod njihovog komandanta Ramiza Drekovića, koji je juče naredio svojim specijalcima egzekuciju nad 4 svojih vojnika koji su pokušali da pređu na Abdićevu stranu, što je i izvršeno na gradskom stadionu na domak reke Une. Da bi suzbio osipanje svoje armije i pokušao destabilizovati čvrste pozicije predsjednika Abdića u autonomnoj pokrajini Zapadna Bosna, Dreković je organizovao marš mira prema Velikoj Kladuši u kojem će učestvovati žene Bihaća, tako pribegavši lukavstvu ne bi li na taj način uspio da dođe u Veliku Kladušu.